Odmah treba reći da je i u dosadašnjih 40 polufinala kupa bilo drugoligaša, ali nije zabeleženo da se u završnici nađu dva kluba iz nižih stepena od prve lige. Drugoligaš Mačva i član Međurepubličke lige, u stvari treća ligaš Rudar iz Ljubije. U Beogradu utakmicu Partizan Mačva pratilo je oko 12.000 gledalaca. Pripadnice lepšeg pola imale su danas slobodan ulaz zbog praznika koji im i ovom prilikom čestitamo. Evo i sastava timova, Partizan. Omerović, Petrić, Bajović. Spasić, Sredojević, Brnović. Milanić, Milojević, Vladislav Đukić, Šćepović i Vučićević. Na početku inicijativa gostiju. Mačva je igrala u sledećem sastavu. Kolarić, Kovačević, Radovanović. Grujić, Đukić, Matić. Stevanović, Petrović, Tomić, Radosavljević i Jošić. Na stadionu Jugoslovenske narodne armije bilo je i nekoliko hiljada ljubitelja fudbala iz Šapca. I zanimljivo je da je na početku susreta Mačva dominirala, da je nekoliko napada odmah izvela i da je bila u tom delu nadmoćnija. Videli ste, glavni sudija ovog meča je Živojin Vukičević iz Kraljeva, njegovi pomoćnici Vićinkijević i Milošević. Evo i situacije kada je Milanić načinio 11-terac, bio je to 5. i 6. minut utakmice, opravdano je sudija Vukičević dosudio udarac sa bele tačke. Desni faul Grujić i 1-0. Kup utakmice su uvek bile i danas u mečevi u kojima su mogući nokauti favorita. U kontranapadu Vučićević. Centar šut i odlična prilika za Spasića. Ostalo je 1-0 za Mačvu. Bio je to 8. minut utakmice. Vučićević, Brnović, Milojević, Spasić. Tri igrača Mačva su skočila, Šćepović i 1-1. 21. minut, Slađan Šćepović izjednačuje rezultat, koristi grešku odbrane Mačva. Evo, obratite pažnju. I slaba intervencija golmana Kolarića. Posle ovog pogotka Partizan je imao inicijativu, napadao, stvarao šanse, međutim, njegovi fudbaleri nisu bili efikasni. Pogledajte sada Milojevića. Odlično se oslobodio od brambenih igrača Mačve, međutim, ovoga puta odlična intervencija Saše Kolarića. Bio to 28. minut, a sada Šćepović ponovo 2-1. 32. minut, Milojević je odigrao iz prve, majstorski, a Šćepović poput pravog golgetera iskoristio tu priliku, pogledajte. 2-1. Šćepović je u prethodnih 19 prvenstvenih kola postigao 3 gola, a na ovoj utakmici je već dvostruki strelac. Evo još jedne prilike za Šćepovića, krajem prvog poluvremena oplevao i ta šansa naravno propala. Centar šut je očekivao Nebojša Vučićević. Uspešno je danas Slađan Šćepović zamenio povređenog Fadilja Vokrija. Kontranapad Mačve. Mačva koja je do polufinala eliminisala prvoligaše Osijek, Napredak i Zagrebački Dinamo. Brnović, Vučićević, igrači iz sredine terena Partizana koji su danas puno pretrčali i zaista dobro igrali. Vučićević, najviše u skoku Šćepović i ponovo propušta priliku za hat-trik. Za 2 minuta Šćepović je imao 2 šanse.
Oštar start Predraga Spasić. Zanimljivo je da ni jedan prvotimac Partizana nije bio ni rođen kada je beogradski tim posljednji put osvojio kup. Bilo je to pre 32 godine, 1957. generacija Stjepana Bobeka. Završen je prvi deo utakmice, Partizan je stekao prednost od 2-1. Pasić do Vučićevića. Fauliran je Nebojša Vučićević. Brnović. Centaršut Brnovića. Skočio Darko Milanić. Dobro šutirao, ali i odlična intervencija Kolarića. U timu mača već u prvom poluvremenu izvršena jedna izmena. Umesto Stevanovića ušao igra sa brojem 13 Živanović. I zanimljivo je da je trener Boris Marović poslao desnog beka Kovačevića napred. Živanović je igrao u odbrani, a izašao je Dragan Stevanović. Pasić, obratite pažnju, oštar udarac evo nogom i prečka, Milojević, i čini se da je ovo jedanaesterac, fauliran je Milojević, on je ustao, ali sudija je propustio priliku da pokaže na belu tačku za Partizan, pogledajte. Bio je to 56. minut. Šćepović i Milojević. Prilika za Milojevića i ponovo intervencija Saše Kolarića. Aplauz za golmana gostio. Brnović. Najviše u skoku Petrić. Igrač sa brojem 2 koji je danas bio posljednji čovjek Partizanove odbrane. Predojević, udarac iz daljine, međutim pravo u golmana Kolarića. Spasić u ofanzivnoj akciji, centaršut prema Šćepoviću, pokušao da vrati loptu Vučićeviću, međutim odbrana Mačve je bila brža. Pre nego što je angažovan u Partizanu, Ivan Golac je bio trener Mačve, i dobro je upoznao šabačke fudbalere. Milonja Đukić i bila je to prilika za Batrovića, koji je takođe u drugom poluvremenu ušao. Batrović je zamenio Darka Milanića. Posle toga je ušao i Milonja Đukić, koji je zamenio Vladislava Đukića. I u timu Mačve druga izmena je bila Živanović je zamenio Jošića. Intervencija Omerovića, pomalo rizična, međutim, efikasna. Ivan Golac je predložio da se posebna pažnja obrati na desnog beka Kovačevića, centar halfa Đukića i levo krilo Jošića. Prema njegovom mišljenju, to su igrači koji imaju prvoligaške kvalitete i zaista danas su bili najbolji pojedinci svog tima. Inače, na mestu trenera Mačve Golca je zamenio iskusni Boris Marović. Slab šut Šćepovića.
I ova utakmica je pokazala da u jedinstvenoj drugoj ligi ima timova koji bi i u prvoj saveznoj ligi igrali bez straha od ispadanja. To važi i za mladu ekipu Mačve. Batrović ušao je u 75. minutu, međutim Zoran Batrović je daleko od one svoje golgeterske forme. Pokušaj Milonji Đukića. Brnović. Petrić, ponovo najviše u skoku i drugi put prečka. Početkom drugog poluvremena Spasić je pogodio oštrim udarcem prečku, a sada i Petrić. Podsećamo vas da ove godine i u našem kupu gol u gostima ima posebnu važnost, kao u ostalom u Evrokupovima. Prema tome, u revanš utakmici ekipi Mačve bilo bi dovoljno da pobedi sa 1-0, da se plasira u finale. Istini za volju, bilo bi to veliko iznenađenje. Finiš utakmice protekao je u znaku Partizanovih fudbalera. Šutirali su nekoliko puta i Milonja Đukić i Šćepović. Videli smo i šut Batrovića iz daljine. Taktiziranje gostiju, oni su bili zadovoljni rezultatom 2-1, to su i priželjkivali, tačnije smatraju da bi minimalan poraz otvorio vrata finalu, da imaju šanse kroz 15 dana u Šapcu. Spasić. Greška Predraga Spasića i to je kraj utakmice, 90. minuta.